Predsjednik Srbije Boris Tadić raspisao je parlamentarne izbore koji će se održati 6. maja 2012. godine, dok su u Skupštini Srbije predsjednica Republičkog parlamenta Slavica Đukić-Dejanović i predsjednik Skupštine Vojvodine Šandor Egereši raspisali lokalne i pokrajinske izbore. Parlamentarni izbori bit će sprovedeni po izmenjenom zakonu i izboru narodnih poslanika, kojim je ukinuta blanko ostavka poslanika, a uvedeno je pravilo da najmanje trećina kandidata na izbornoj listi moraju biti žene. Političke partije posle izbora neće moći da određuju koji će kandidati za poslanike ući u parlament, jer će se mandati deliti po redosledu sa izborne liste, počev od prvog na listi. Stranke nacionalnih zajednica dogovorile su se da zajednički nastupe na predstojećim izborima 2012. godine. Tim povodom sastanak je održan u prostorijama Bošnjačke demokratske zajednice u Novom Pazaru, gde je potpisan koalicioni ugovor između predstavnika nacionalnih stranaka Bošnjačke demokratske zajednice, Demokratske zajednice Hrvata, Gradskog saveza Mađara, Demokratske zajednice Vojvođanskih Mađara, Slovačke stranke i Demokratske partije Makedonaca. Savez Bačkih Bunjevaca upozorava da je organizovanje civilnih straži na stranačkoj osnovi, poput onog što radi pokret Mađarske nade, neprihvatljiv za rešavanje problema u pojedinim naseljenim mestima. Takav pristup može da izazove druge daleko ozbiljnije probleme u nacionalno mešovitim sredinama. Činjenica je da postoji problem nasilništva i krađa i da ga treba rešavati, ali institucionalno, što znači da policija mora da radi svoj posao u saradnji sa gradskom vlašću. Zbog toga se zahteva od gradskih vlasti da odgovore zašto se ništa ne čini da se građani zaštite od siledžija i lopova. Savez Bačkih Bunjevaca podržava zahtev Saveza Vojvođanskih Mađara da se limit za krađe u krivičnom zakoniku odredi na 3.000 umjesto 15.000 dinara koliko je sada. Stoga Savez Bačkih Bunjevaca smatra da je to put da se problemi trajno reše. Sutra 14. marta sa početkom u 12 časova u Velikoj većnici gradske kuće održat će se skup na kome će prisustvovati i predsjednik LDP-a Čedomir Jovanović povodom početka pokrajinske izborne kampanje. Predsjednik Skupštine grada Subotice Slavko Parać je dužan da po odluci o mesnim zajednicama, gde još nije konstituisana Skupština mesne zajednice u predviđenom roku, raspiše izbore. Ja sam dobio dopis od gospodina Magleja koji je nastavio da vrši dužnost predsjednika Skupštine, da su pokušaji konstituisanja Skupštine mesne zajednice Bajmok bili 19. januara 2012. godine, 31. januara 2012. godine i 10. februara 2012. godine, međutim nije obezbeđena potrebna skupštinska većina, tako da je on mene 13.2. o tome obavestio, a tim datumom je praktično istekao rok za konstituisanje Skupštine. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Ujedinjeni regioni Srbije upozoravaju i skreću pažnju građanima i poljoprivrednicima da predložene mere zasnovane na cenovnoj podršci su mnogo gora mera nego prethodna, jer je u pitanju transfer para iz agrarnog budžeta ka prerađivačima, koje će dodatno osiromašiti poljoprivrednika i obogatiti nekolicinu pojedinaca. Povodom obeležavanja 100-godišnjice završetka izgradnje gradske kuće i promocije poštanske marke održana je konferencija za novinare. Promocija poštanske marke koju su izdale Pošte Srbije, odnosno izdala Pošta Srbije i koja je zabeležila gradsku kuću onako kako ona izgleda kad je izgrađena. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Ja sam htjela da zadržim te neke karakteristike, ali da ih uklopim. Ove godine se navršava 100 godina od rođenja vajarke Ane Bešlić. Iako je do sada bilo obilježavanja godišnjica raznih ličnosti tijekom više godina, često se to odigravalo uglavnom u mjesnim, odnosno lokalnim prostorima, čime smo ostali bez više nego važnog osjećaja zajedništva i pripadnosti istom narodu, ali istoj povijesti, kulturi i prostoru. Mislim da je to jedan portret koji nju vrlo lijepo objašnjava. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Predškolska ustanova Naša radost vrši upis dece, jasle, obdanište i zabavište za školsku 2012. 2013. godinu od 16. do 27. aprila ove godine.
U radnoj zajednici predškolska ustanova Naša radost u ulici Antona Aškerca 3 od 9 do 15 časova. Upis je obavezan za decu rođenu 2006. i 2007. godine, januar, februar. Sutra oblačno sa temperaturom do 12 stepeni.